Sarajevu je juče održan 14. Kids Festival, koji Raiffeisen banka podržava već dugi niz godina. Naša saradnja sa Kids Festivalom traje već od 2007. godine, znači punih 11 godina. Zbilja smo ponosni što i ove godine podržavamo takav projekat. Naša poznata Rafa žirafa, simbol dječje štednje, će i ove godine biti zaštitni znak na festivalu. Raiffeisen banka je u toku proteklih godinu dana podržala ukupno 77 projekata čiji fokus je na djeci, posebno djeca sa posebnim potrebama. I zaista smo ponosni ne samo što mi kao institucija, nego i naši uposlenici svojim volontirskim radom podržavaju razne projekte namijenjene djeci. Program Kids Festivala bio ispunjen zabavnim programom, radionicama i filmovima.